Medicinski seminar na temu psihoonkologija održan je u opštoj bolnici Požarevac. Na seminaru je govorila Olivera Hajrović, specijalista medicinske psihologije opšte bolnice Požarevac. Očigledna povezanost somatskih i psihičkih stanja i velikog uticaja psihe na razne somatske poremećaje, po rečima doktorke Hajrović, dovela je da se poslednjih decenija intenzivno razvija psihosomatska medicina, koja se može smatrati pretečom psihoonkologije. Psihoonkologija je dakle savremena naučna disciplina koja počiva na holističkom shvatanju čoveka kao jedinstva duše i tela i u svom proučavanju kombinuje psihološke i biološke faktore koji su povezani sa nastankom i lečenjem onkoloških bolesti. Ona ima osnovna dva područja delovanja. Jedno je proučavanje emocionalnih reakcija obolelih, članova porodice i članova medicinskog tima, a drugo jeste proučavanje psihoimunoloških mehanizama i mogućih veza koje postoje između bioloških i psiholoških faktora u nastanku i toku onkološke bolesti. Seminar je namenjen zdravstvenim radnicima. U literaturi i praksi se obično govori o stresu i emocionalnim krizama obolelih i članova njihovih porodica, mnogo manje o stresovima zdravstvenih radnika koji su veliki i svakodnevni, znači kod onih koji rade sa onkološkim pacijentima, pogotovo oni koji rade u hospitalnim uslovima. Projekat se finansira od strane Evropske unije kroz Interreg IPA, program prekogranične saradnje između Rumunije i Srbije.